Privredna situacija na području opštine Trnovo teška i složena kao i prethodnih godina, a ulaganja kapitala za oživljavanje proizvodnih procesa još uvijek nema. 90% projekata u oblasti infrastrukture je završeno, ali nema vidljivih poboljšanja u oblasti zapošljavanja i otvaranja novih radnih mjesta, kaže načelnik opštine Trnovo Goran Vujičić da ne bi omladna išla iz trnovara seljavalce se i onako smo u teškoj nekoj poziciji, većina je staračka populacija. A, nastojimo i na, ćemo sada uvoj u narednom periodu da akciju nadbacimo na otvaranje ne, ne, nekih firmi, znači imamo nekih naznaka u Kijevu i vidjet ćemo u razgovorima sa vladom, sa premijerom da vidimo da se ovaj kompleks zraka odkupi od zraka i stesića jer je, je iz ponar našim informacijama zrak testisto tako ne radi, on je trenutno pod, pod blokadom, da vidimo da se napravi neki diobeni bilans, da se izdvoji u područje kompleks zraka, da se izdvoji, da se da opštini, a onda bi mi ulagali sredstva u rekonstrukciju i moglo bi doći do nekog novog zapošljavanja, 15. do 20. nekih mladinaca koji bi mogli da rade ovdje u Trnovu. Prema podacima Zavoda za zapošljavanje Republike Srpske u opštini Trnovo zaključno sa 31.12.2010. godine ima 159 nezaposlenih lica, a u prošloj godini zaposleno je 29 novih radnika. Vujčić je pohvalio rad administrativne opštinske službe i istakao da je Trnovo u 2010. godini ostvarilo dobru saradnju sa organima vlasti u Republici Srpskoj, Skupštinom grada Istočno Sarajevo i Kantonom Sarajevo, kao i sa međunarodnim i nevladinim organizacijama. Jedan od problema sa kojim se suočavaju stanovnici opštine Trnovo je loša rekonstrukcija stambenih objekata, dodaje Vujičić da ljudi se nalaze sada u jednoj teškoj poziciji, većina krovova prokišnjava, znači to nisu neki materijali koji su trebali da budu ugrađeni, nisu adekvatni materijali, tako da je i to možda jedan od većih problema za samo stanovanje tih ljudi i dokumentacija koja je izgorela u toku rata, pa ljudi imaju problema oko uknjižavanja svojih objekata, ali i tu ćemo donijeti još jednu odluku sada u martu, kraje marta, na sljedećoj se, se skupštine, tako da omogućimo ljudima koji su svakako sradali u ratu da na, na neki način izađe im opština u susred da mogli da uknjiže objekat. Sa dnevnog reda sjednice povučene su informacije o stanju i materijalnom položaju osnovnog obrazovanja i odluka o uslovima i načinu plaćanja kupljenog neizgrađenog građevinskog zemljišta, ističe predsjednik Skupštine Veljko Vlaški. Dvije tačke su povučene, jedno je povukao načelnik jer malo je bilo u njima manjkavost, nije bila ustavljena sa zakonom, a druga je bio izveštaj o obrazovanju učenika osnovne škole Trnova. Mislim da nije urađeno korektno da ima niz neistina u njemu napisane. Na 22. redovnoj sjednici Skupštine opštine Trnovo između ostalih usvojene su i informacija o zdravstvenoj zaštiti stanovništva i materijalnom položaju Doma zdravlja Trnovo, kao i akcioni plan socijalnog uključivanja u sistem dječje zaštite u odnosu na oblast vodosnabdjevanja za period od 2011. do 2020. godine. Također su doneseni nacrt strategije razvoja opštine za desetogodišnji period i odluka o usvajanju opštinskog akcionog plana za 2011. godinu.